Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobrodošli u našu redovnu emisiju Aktuelno. Gospodin Muamer Bandić, član predsjedništva Stranke za Bosnu i Hercegovinu i zastupnik Stranke za Bosnu i Hercegovinu u Skupštinu kantona Sarajevo, naš je večerašnji gost. Dobrodošli u program televizije Bir. Hvala lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i salam i pozdrav vama i vašim gledateljima. Poštovani gospodine Bandiću, imamo dosta tema o kojima ćemo pričati večeras tokom naše emisije, ali želim da počnemo sa Nacionalnom i univerzitetskom bibliotekom Bosne i Hercegovine. To je zapravo jedan od najsvježijih problema koje imamo u Bosni i Hercegovini. I bez obzira što mediji u Sarajevu, dio medija u Sarajevu, onako pisanjem to pokušava predstaviti kao veliki problem, kao veliki nacionalni problem, što zapravo i jeste. Veliki je broj medija koji zapravo ovoj temi ne daju toliku pažnju, ali ono što jeste poražavajuće je to da je veliki broj političara koji još uvijek se nisu oglasili, a eventualno su se trebali oglasiti. Zapravo, ko je glavni krivac u ovoj priči? Generalno, nosioci vlasti izbjegavaju da riješe taj problem na nivou u stvari koji je i nadležan za rješavanje ovih problema. Dakle, kad se radi o ustanovama iz oblasti kulture, to su dakle ustanove sa državnog nivoa i Stranke Trojke bi, dakle, zajedno sa svojim koalicijnim partnerima trebalo da riješe ovaj problem. Okolnost da ovaj problem zaista ima, da kažem, svoj kontinuitet i u prethodnim nosiocima vlasti. Ja se sjećam još da 2016. godine, kad sam ja bio u Agenciji za rad zapošljavanje direktor, da je postojao jedan vrlo ozbiljan prijedlog rješavanja institucionalnog rješavanja i sistemskog finansiranja i funkcionisovanja ustanova iz oblasti kulture. U tom vremenskom periodu, dakle, postoji jedan politički dogovor koji je pretočen u jedan ozbiljan sporazum koji je funkcionisao nekoliko godina. Na taj način te ustanove su, evo da kažem, funkcionisale i ostvarivale svoju funkciju u stvari zbog koje su one i osnovane. Međutim, od 2018. godine taj problem eskalira, a sada je, dakle, svoj vrhunac doživio u posljednjoj godini, dakle ovoj, iz jednog prostog razloga, zato što Stranke Trojke prilikom dogovaranja svojih prioriteta na državnom nivou nisu ovo smatrali prioritetom koji treba riješiti. I sada je ovo odraz, dakle, njihovog političkog djelovanja. Oni su to pokušali da riješi na način, dakle, da kanton Sarajevo donese zakon i kanton Sarajevo, Skupština kantona Sarajevo je donijela zakon o finansiranju ovih ustanova. Međutim, ja sam tad bio skeptik po pitanju tog zakona iz prostog razloga, zato što zakon donesen po hitnoj proceduri. Dakle, nije prošao javnu raspravu. Zakon je zaista, evo da kažem, svrsishodan u jednoj mjeri. Međutim, u tom zakonu nisu definisani određeni elementi koji su trebali u konačnici da riješe finansiranje ovih ustanova. Radi se, dakle, prije svega da zakonom nisu predviđeni podzakonski akti na temelju koji bi se moglo da izvrši plaćanje, odnosno finansiranje jednog dijela koji pripada zaposlenicima koji su zaposleni u ovim javnim ustanovama, posebno u oblasti ove dvije ustanove koje su u oblasti kulture. Na tadašnjoj sjednici kad se taj zakon donosio, ja sam skrenuo pažnju da to neće biti moći se lako provesti, zato što svaki zakon kad se donosi morali bi da trebamo da napravimo neku analizu pravnih rješenja, kako zakoni djeluju u konačnici na korisnike. Svaki zakon kada se donosi, on treba svrha zakona da se ostvari. Svrha zakona, nažalost, ovog puta nije ostvarena. Imamo ove dvije ustanove iz oblasti kulture koje ne dobijaju, evo da kažem, puni kapacitet onih sredstava koji su trebali da dobiju, a kojim zakon o finansiranju tih ustanova daje mogućnost na nivou kantona. Dakle, ako sam vas dobro shvatio, a jesam, a i nije to toliko teško ni shvatiti, vidjela je javnost o čemu se radi, kao i u većini problema, financije su glavni problem. Mi smo imali prije, sjetit ćete se, prije nekoliko godina problem sa finansiranjem Zemaljskog muzeja u Sarajevu i maltene ta je ustanova, što je također bilo vrlo skandalozno, bila pred gašenjem. Evo, hvala Bogu, danas muzej funkcioniše, nije zatvoren. Kada su u pitanju financije, evo, često u svojim odgovorima potencirate Trojku koja nije željela, nije imala cilj, namjeru da se pozabavi tim problemom. Ako zanemarimo Trojku i kada govorimo o vlasti, o vlašću na državnom nivou, koliko su zapravo stranke HDZ i SNSD-a i da li su pravile problem eventualno Trojki? Mi znamo kako se raspoređuju sredstva. Znamo da svako traži određeni svoj dio kolača, pa evo, nedavno smo imali i ovaj problem, čini mi se da je Denis Grac skrenuo na to, Sanja Vlaisavljević, federalna ministrica i raspodjela novca.
Da li su eventualno HDZ i SNSD povlačili određene ručne kočnice kada je u pitanju finansiranje upravo ove institucije? Pa HDZ i SNSD su i u prethodnim mandatima, dok nisu stranke trojke obnašale vlast, kočile financiranje tih ustanova. Pa su se ipak pronašli neke politike koje su, evo da kažem, iznivelisale taj odnos, jeli, i važnost tih ustanova i važnost nekih prioriteta koje u prvi plan stavlja SNSD i HDZ. Smatram da stranke trojke nisu na nivou očekivanja napravile tu vrstu dogovora i da nisu jednostavno svoje prioritete izdvojili upravo ove ustanove iz oblasti kulture. Mislim da oni u sadašnjem vremenu ne želi da prihvati takvu vrstu odgovornosti, da su napravili ozbiljne propuste u svom političkom djelovanju i da celokupan taj, evo da kažem, negativan dio koji se odnosi na ustanove iz oblasti kulture želi u stvari da prebaci na nižije nivoe. Niži nivoji mogu jednim dijelom da participiraju kroz neke projekte ili na neki drugi način finansiranje tih ustanova, ali sistemsko rješenje zaista je na državnom nivou i na tom nivou trebaju da se donesu propisi. Ja sad želim da vam kažem, a i rekao sam malo prije, da je bio u vremenskom periodu 2016. godine donesen ozbiljan politički dogovor koji je izrodio, dakle, pravnim aktom. Čini mi se da je bio neki sporazum. Taj sporazum je potpisan i ustanove su ostvarivale svoje pravo. Taj pravni akt je trebao da bude pretočen u zakon. Ja znam da se mnogo radilo na izradi tog zakona. Bio je čak i neki draft tog zakona, nacrt. Međutim, i tad u tom vremenskom periodu se izgubila ta koalicijona većina koja bi donijela eventualno taj zakon. Nažalost, nosioci vlasti trebaju da preuzmu odgovornost. Imaju, dakle, instrumente za rješavanje ovih problema, imaju budžet. Jednostavno moraju odgovoriti izazovu i potrebama tih ustanova. Ne možemo dozvoliti da se takve ustanove sada nalaze pred zatvaranjem. Vidio sam izjave nekih zvaničnika ispred trojke gdje oni celokupnu odgovornost prebacuju na radnike, što nije u redu i nije korektno. Ministrica Jasna Duraković. Tako je, nije korektno. Zaista ti radnici svoj posao obavljaju korektno i po zakonu i nije u redu da im se ne plati, odnosno da ne ostvari lični dohodak. Svi oni koji misle da trebaju oni da rade besplatno, mislim da nisu u pravu, neka oni pokušaju evo da nekoliko mjeseci obavljaju svoj posao, da im se za to ne plati. Dakle, jednostavno se mora naći i političko i pravno rješenje kako bi egzistencija ovih ustanova, dakle, se nastavila. Ono što ste i vi rekli u svom odgovoru, jasno je da je pitanje Nacionalne univerzitetske biblioteke nacionalno zapravo pitanje i da je prva institucija kojoj se svakako svi trebamo obratiti, i mi mediji i uposlenici te institucije, prava adresa jeste Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Međutim, evo, vidio sam jučer su i uposlenici Nacionalne univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine rekli da nakon Vijeća ministara odgovornost nosi između ostalog i Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Apsolutno, apsolutno. Vlada Federacije je da sad kroz određenu vrstu projekata izdvajala određen iznos sredstava za te ustanove. Isto tako i kanton. Međutim, prema mojim informacijama, evo da kažem da nisu one, jel, potpuno tačne, da su revizorski izvještaj u stvari ukazali da takva vrsta financiranja plata nije dozvoljena po zakonu. I mislim da je to prvenstveno bila reakcija sadašnjih stranaka trojke da to riješi, evo da kažem, više zbog sebe, dakle, kako bi pokrili neku vrstu te odgovornosti, nego što su donijeli neko sistemsko pravno rješenje. Međutim, ne znam koliko su oni dovoljno, jeli, upoznati sa tim, da bez obzira što se radi odgovornosti pravnih lica, iz pravnih lica se može izvući odgovornost, krivična odgovornost nosilaca funkcija tog pravnog lica, tako da ne znam ukoliko je bio samo pokušaj, dakle, da se izbjegne krivična odgovornost, ne znam da li će uspjeti u tome, ali ono što je bitno da mi nemamo sistemsko rješenje za ove ustanove i da trenutno, kao što ste jučer mogli vidjeti, imamo vapaj zaposlenika koji zaista se nalazi u jako teškom stanju i u teškoj situaciji, nije lako dolaziti na posao, znate da ne možete ostvarivati svoju funkciju i svrhu zbog koje u stvari i postojite. Mislim da se moraju pronaći adekvatna rješenja kako na nivou kantona Sarajevskog, tako i na nivou federacije, a posebno, dakle, da Vijeće ministara preuzme svoju odgovornost u smislu rješavanja ovog pitanja. Znate kako kod nas u Bosni i Hercegovini svakog čuda tri dana dosta, pa vjerovatno će i mediji prestati ovako intenzivno na ovaj način svakodnevno izvještavati o problemu Nacionalne i univerzitetske biblioteke. Ne daj Bože šta ako se ova institucija ugasi. Pa ja ne znam kako će se mediji odnositi prema univerzitetskoj
biblioteci. Ono što jeste, što ja mogu da kažem, ja sam već 2-3 puta javno reagovao i pisao kada je u pitanju univerzitetska biblioteka i ja neću prestati sa svojim aktivnostima. Isto tako u Skupštini kantona Sarajeva postoje određeni zastupnici koji stalno potenciraju ovo pitanje, a koji dolaze iz opozicije. Mi imamo određena rješenja za ove ustanove. Predlagali smo i direktno na Skupštini kantona Sarajevo kad se sam zakon donosio. Da su nas poslušali tada, ne bi imali ovaj problem. Dakle, postoji mogućnost da se zakon izmijeni isto tako po hitnom postupku po kojem je sam zakon i donesen i da se na taj način omogući ostvarivanje plata zaposlenicima u ovim ustanovama u ove dvije oblasti koje su u oblasti visokog obrazovanja, ne u oblasti Ministarstva kulture i sporta. Mislim da je to jedan od rješenja, pravnih rješenja, a to pravno rješenje onda će ugledati svjetlo dana i u budžetu gdje bi se moralo da izdvoje onda sredstva za takvu vrstu potreba. Kakva je trenutno naša kolektivna nacionalna svijest? Imali smo, nažalost, prije nekoliko dana veliku tragediju u Sanskom mostu, ali evo, vraćam se na medije. Naravno, i mi smo mediji, ali zašto potenciram priču o medijima ako pogledate sve naše bosansko-hercegovačke portale, posebno ove sarajevske portale, posebno i sve one koji sebi vole da tepaju, da su najčitaniji. U posljednja 24 sata najčitanije vijesti u Bosni i Hercegovini bit će vijesti koji se tiču hapšenja pjevačica na granici sa Republikom Srbijom. Nažalost, o Sanskom mostu, evo gotovo da smo i prestali pričati, troje ljudi je mučki ubijeno. I nije nam samo to jedini problem. Mi evo imamo i problem femicida koji nam se svakodnevno dešava. Evo, u Sarajevu smo nedavno imali situaciju gdje je na Ciglanama ubijena 60-godišnja žena i tako dalje. Jako malo se o tome priča, kao da smo i sami kao kolektivitet jednostavno navikli na to i prihvatili to kao svakodnevnicu. Nažalost, kod nas je senzacija kada se desi nešto ovako kao što ste vi naveli i tek tada fokus, da kažem, evo i politike i vlasti i javnosti budi usmjeren samo na nekoliko dana, jel? Kao što ste vi to rekli. Žalosno, ja sam zaista prije nekoliko dana i pisao o ovom slučaju u Sanskom mostu. Nevjerovatno je dakle, da nosioci vlasti nisu reagovali adekvatno. Ono što jeste bitno da vlast dakle, putem normi dakle, kreira društveni poredak. Mi smo jednostavno kreirali društveni poredak koji je navikao, evo da kažem, na krivična djela koja postaju, da kažem, sastavni dio naše svakodnevnice. Mislim da nosioci vlasti u svojim aktivnostima nemaju, da kažem, odrednice pravde i pravičnosti. Nažalost, sve se svodi samo na jednu puku borbu za očuvanje, da kažem, pozicija očuvanja vlasti, bez obzira kako ta vlast reaguje kroz uspostavu društvenog poretka. Jednostavno imamo sada na sceni neke ljude koji su donijeli svoje neke lične vrijednosti i ugradili kao društvene vrijednosti i kao norme ponašanja. Iz tih razloga nam su stvari sve ovo i dešava. Mislim da jednostavno sistem, ustavni pravni poredak je, evo da kažem, jednim dijelom razoren iz jednog prostog razloga zato što ključni nosioci vlasti se ne bave svojim poslom, oni se više bave evo, nekim trivialnim stvarima, kao što smo mogli da vidimo nekim komentaricanjem nekih pjevača i pjevačica, a generalno ono što postaje društveni problem guraju pod tepih i ne žele da ga riješi. Kakva je odgovornost i kolika je odgovornost zapravo na opoziciji? Jasno je da je pozicija vlasti, da vlast ima sve poluge i da nekako svi mi očekujemo od vlasti i javnost očekuje od vlasti da reaguje i da je to prva adresa kojoj se svi obraćamo. Ali zapravo u cijeloj toj priči koja je odgovornost opozicije? Nekako mi se čini u Bosni i Hercegovini da opozicija, a i evo ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu, da opozicija uglavnom služi da ta jedan mandat provede samo komentarišući i kritikujući vlast. Jasno je da naši predstavnici vlasti, evo konkretno iz reda bošnjačkog naroda, tog nekog probosanskog, probošnjačkog bloka, kako god sebe nazivali, recimo nisu otišli u Sanski most da se poklone tim žrtvama, da porazgovaraju sa članovima njihove porodice. Znamo kakav je slučaj bio kada se dogodila ona strašna tragedija u Beogradu, maltene iste sekunde se trčalo u Beograd, ali kakva je odgovornost i ta nekakva moralna odgovornost recimo na opoziciji? Gdje ste vi kao opozicija, kažem vi, ne vi lično, nego opozicija i Stranka za Bosnu i Hercegovinu i SDA i DF, opozicija na kantonalnom i federalnom nivou, gdje ste vi svi u toj priči i da li ste jednako odgovorni kao i vlast?
Pa zaista ovaj primjer koji ste vi naveli da niko nosilaca vlasti nije otišao u Savski most, a onda kao komparaciju ste to naveli kada se desio neki jedan sličan slučaj u Srbiji, kako su odmah otišli, dakle, i evo da kažem, poklonili su, jeli, dužnu pažnju i ovaj pijetet koji zaslužuju, jeli, ovaj žrtve jednog takvog događaja. Dakle, to su u stvari njihovi stavovi na takve pojave kada se desi u Bosni i Hercegovini. I jednostavno ja ne vidim da oni imaju odgovor na takvo pitanje. Da li je u ovom slučaju odgovorna i opozicija? Naravno, jedan dio odgovornosti se može staviti i opoziciji zato što nismo u stanju da prekomponujemo vlasti, da dovedemo, da kažem, vlast koja će biti funkcionalna i efikasna. Sasvim je jasno da sadašnji nosioci vlasti nisu u stvari u stanju da instrumente vlasti koji se ogledaju, dakle, u zakonodavnim tijelima gdje se donose norme koje trebaju da odgajaju društvo, a onda putem represivnih mjera te norme provode. Oni nisu stalni, dakle, da ovaj kompleksan aparat stavi sebi u funkciju i da zavedu red u državi. Opozicije to znatno teže. Jedan od razloga jeste zato što je nama jako otežan pristup i medijima, dakle javnim servisima. Možete pogledati da kantonalna televizija Sarajevo onemogućava pristup opoziciji na taj javni servis. Praktično oni su kao promotori stranaka, politika stranaka trojke. Ja sam imao dosta prigovora na rad tog javnog servisa. Šta su vam rekli? Pa iskreno, nikad više nisam dobio poziv na taj javni servis. To se znači već dešava nekih 4 možda do 5 mjeseci. Nikad više nisam dobio poziv. Jednom sam dobio poziv, kad sam trebao da dođem, nazvali su me i rekli da je, ne znam, tamo neka izvršna direktorica otkazala moje gostovanje. Kad sam pitao zbog čega, bukvalno mi je rečeno zato što ne pripadam strankama trojke. I nakon toga ja sam kritikovao to javno na skupštini. Na sjednici Skupštine kantona Sarajevo, gdje je došlo do, evo da kažem, do nekog do diskusije između mene i nosilaca vlasti sadašnje trojke i te izvršne direktorice kroz medije, i ja više nikad nisam dobio pristup tom javnom servisu. Tako da jednostavno opozicija se polako, ali sistemski guši. Mi ćemo na kraju da dobijemo jednu situaciju koju imamo u Republici Srpskoj, gdje imamo samo apsolutni i medijski i politički i pravosudni mrak. Takvu politiku pokušava stranke trojke da etabliraju u federalnom dijelu i na državnom nivou. Tako da jako je otežan rad opozicije kako bi, evo da kažem, generalno sve naše stavove koje mi imamo po pitanju politika koje se provode trenutno u kantonu Sarajevo mogli da predstavimo i građanima. Mi smo svi, dakle, punomoćnici građana i mora nam se dati jednaka prilika i jednaka šansa da i opozicija kritikuje sve ono što radi pozicija, ali da pohvalimo ako nešto dobro radi. Međutim, evo, sad ja vam govorim iz svog iskustva, a evo mi pravimo jednu određenu analizu rada tog javnog servisa i gostovanja opozicionih zastupnika, pa ćete u javnost, evo, imati priliku i da vidi. Zaista nam je otežan rad, kako u smislu javnog nastupa na javnim servisima, tako isto i u Skupštini kantona Sarajevo. Vi ste mogli da vidite bezbroj situacija u kojoj se nama oduzima riječ, gdje nam se glasi osnovno demokratsko pravo, pravo glasa. Ne znam da li ste primijetili da je jedini klub Stranke za Bosnu i Hercegovinu izbačen iz svojih prostorija. Mi praktično sada nemamo prostorije u kantonu Sarajevo i, evo da kažem, diskriminirani smo u odnosu na druge klubove i na druge političke stranke. Vi ste zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo, dakle, opozicija ste u zakonodavnoj vlasti, ali ajde da prokomentarišemo, evo malo prije ste govorili da ono što je dobro treba pohvaliti i tako dalje. Ajde da zapravo da krenemo od druge strane. Koji su najveći problemi u kantonu Sarajevo po vama? Pa generalno mislim da ogroman nedostatak budžetskih sredstava. Stranke trojke nisu stalni da prevaziđu umanjenje indirektnih poreza putem pondera i taj nedostatak se, dakle, vidi skoro na dnevnoj osnovi. Generalno u kantonu Sarajevo nema vladavine prava, dakle, tamo se primjenjuje selektivno pravo. Tamo pojedinci u stvari koriste pravni okvir kako bi oni unutar tog okvira postali gospodari. Imate selektivnu primjenu zakona, dakle, kad mi nismo jednaki pred zakonom, onda ne možemo očekivati da u kantonu Sarajevo vlada pravda i pravičnost. Svi smo, dakle, svjesni građani da nivo javnih usluga putem javnih preduzeća je na najnižoj razini od, ne znam, javno-komunalnog preduzeća, vodovodi, kanalizacija, gdje imamo permanentno gubitke u potrošnji vodi od nekih 70%, a da javno-komunalno preduzeće, vodovod, kanalizacija ništa po tom pitanju ne preduzima. Zatim od javno-komunalnog preduzeća rad, gdje odvoz smeća, evo da kažem, na naj
na najnižijem nivou. Dakle, javna higijena je na najnižijem nivou i mi ne možemo očekivati, dakle, da ovi nosioci vlasti koji već godinama obnašaju te funkcije donesu neku promjenu. Sasvim je evidentno, dakle, da se njihove politike ogledaju u jačanju njihove infrastrukture kroz ta javna komunalna preduzeća, odnosno zapošljavanje podobnih kadrova. Iz tih razloga ova javna komunalna preduzeća, čija je svrha održavanje javnih usluga, nije na nivou očekivanja koji građani imaju. Ima li što dobro da je ova vlast napravila? Pa iskreno, evo, ja mogu da pohvalim možda jednim dijelom rekonstrukciju tramvajske pruge i nabavku tramvaja i čini mi se trolejbusa, ali ono što me zabrinjava jeste da niko od nas ne zna kolika je cijena bila od takve vrste rekonstrukcije tramvajske pruge. Mi bi zaista želio da vidimo za koliko su to se građani zadužili za jednu vrstu takve rekonstrukcije tramvajske pruge. Mi smo to više puta tražili od aktuelnog ministra, nažalost nismo dobili informaciju. Ono što mogu da kažem jeste da je kanton Sarajevo zadužen, dakle, kreditno za više od 600 miliona konvertibilnih maraka. Ako to uporedimo sa zaduženjem prethodnih nosilaca vlasti koji su bili zaduženi za nekih 120 miliona, onda ćemo vidjeti enormnu razliku. E sad mene zanima ta enormna razlika. Dakle, da li je zaista to zaduženje vrijedno svega onoga što smo mi dobili kao rezultat rada ove vlasti? Kako je moguće doći do brojki i do svih tih podataka, a evo u vašem odgovoru da se nasluti da ni vi kao opozicija, kao političari, kao dio zakonodavne vlasti ne možete imati pristup tim nekim informacijama, kako ćemo onda mi imati obični građani. Dosta je tih javnih tendera, nabavki za koje se zapravo ne zna koliko je novca uloženo, koliko smo novca potrošili. Što najbitnije, ne znamo koliko je novca od poreznih obveznika, običnih građana potrošeno. Na koji način će neko uopće moći podnijeti izvještaj, kome zapravo da se podnese taj izvještaj. Evo, jučer sam igrom slučaja vidio onaj famozni dijamant oko kojeg se vodila polemika na društvenim mrežama, koji je bio instaliran negdje na Baščarši, i čini mi se cifra koja se uložila, novac koji se uložio da se nešto tako nabavi, je zaista previsoka za ono kada čovjek pogleda da je to jedan obični komad plastike. Pa vidite, dakle, zaista je teško u kantonu Sarajevo doći do bilo koje informacije koja eventualno mogla inkriminirati postojeće nosioce vlasti da se radi o nekoj, da kažem, nelegalnoj ili u najmanjoj ruku nemoralnoj aktivnosti. Sve ono što su stranke trojke najavljivale kad su dolazile, da će njihov rad biti javan, da će biti transparentan, da će se postupci odvijati pred očima javnosti, vjerovatno se sjećate da su sami nosioci vlasti govorili da prilikom organizovanja vlasti će biti prisutni mediji, jel, kad budu ti pregovori. Sve to, evo da kažem, bila jedna iluzija koju su oni predstavili građanima i zbog koje su stvari oni dobili povjerenje. Jedan dio povjerenja građana i koje im, evo da kažem, na neki način omogućilo formiranje vlasti. Inače, u Bosni i Hercegovini je imanentno da se uvijek kad se odvijaju izbori glasa protiv nekoga. Tada se je glasalo protiv tadašnje aktuelne vlasti koju su činile SDA, ne znam, DF oni su sve te prigovore jako, evo da kažem, precizno iznosili. A onda kada su oni dolazili, došli su nam sa prijedlogom o 300 mjera. Ne znam da li se iko sada sjeća jedni od tih 300 mjera. Ja sam sad jako teško došao do tih 300 mjera. Ja sad analiziram aktivnosti sadašnjih nosilaca vlasti naspram onoga što su oni nama obećali, dakle, kroz svoje programe, a ne kako oni to stalno potenciraju, što god da uradu, oni kažu pa to su radili prethodni nosioci vlasti. To je, dakle, bacanje prašine u oči građanima. Dakle, ono što jest evidentno, dakle, je da u kantonu Sarajevo mi nemamo domaćina koji u stvari zna šta želi da uradi od kantona Sarajeva. Dakle, to je neko dnevno preživljavanje tih politika. Pošto ja smatram, dakle, da određene stranke koje sada čine trojku, njihov politički opstanak je ugrožen u narednom periodu i oni se jako, evo da kažem, oštro bore za budžete, jer smatraju, ukoliko budu vladali budžetima, da će moći svoju infrastrukturu da zadovolje. Dakle, građani su potpuno u drugom planu.
Imali smo obećanje da će biti javno i transparentno zapošljavanje šehidskih porodica ili boračke populacije, pa smo imali neograničen broj slučajeva gdje su oni tu šehidsku djecu u najmanju ruku nekim neprincipijelnim procedurama zaobilazili. Sve ono dakle, što su nam obećavali kroz javan transparentan rad tih javnih preduzeća, sad se ne dešava. Dakle, sve se dešava u potpunom mraku i potpunoj tami. Par, da kažemo, njih osoba koje odlučuju politički, dakle, u tim strankama, oni su involvirani, svi drugi su potičnjeni, dakle, tim njihovim aktivnostima, njihovim radnjama i nijedna aktivnost bukvalno nije javna i transparentna. I ukoliko mi kao opozicija tražimo da nam se da uvid, dakle, onda se okrenu oni svi, dakle, celokupna pozicija i evo da kažem, jedan dio medija prema nama kao da mi nosimo vlast, kao da smo mi odgovorni za ono što oni radi. To je potpuno jedna zamjena teza, ali evo nadam se da građani će vidjeti u narednom periodu stvari kakvu vrstu usluga kao javni servis Skupština kantona, odnosno vlada kantona daje građanima. Koliko često u Skupštini kantona Sarajevo problematizirate zapravo veliki, još jedan od velikih problema u kantonu Sarajeva, to je pitanje zdravstva. Mi sada imamo situaciju, čini mi se, ne znam da li je ta situacija još uvijek riješena, da onkološki pacijenti još uvijek nemaju lijekove. Imamo, čini mi se, vrlo tešku situaciju u obje bolnice. Gotovo trebalo bi nam možda 15 minuta kada bismo sada samo nabrajali šta je to što sve nedostaje. Imali smo naravno i ove turbulencije oko promjena rukovodstva bolnica, ko gdje treba da bude direktor i tako dalje. Koliko se zapravo o tom segmentu društva i društvenog problema priča? Nažalost, i primarna i sekundarna zdravstvena zaštita u kantonu Sarajevo je potpuno devastirana. Ono što jeste vidljivo da nosioci vlasti se u stvari samo zanimaju organima koji upravljaju tim institucijama, odnosno tim ustanovama, a to su direktori, upravni odbori i ostali organi, nadzorni odbori. I vrlo malo pažnje se poklanja, dakle, sistemskom rješavanju ovog problema. Na nivou kantona Sarajeva mogu da vam kažem da smo mi imali vrlo ozbiljne prigovore na rad Doma zdravlja, gdje u konačnici izvještaj Doma zdravlja i njegovog direktora nije usvojen. Čak on nije usvojen od strane pozicije iz jednog razloga, zato što smo iznijeli dovoljno elemenata koji ukazuju zaista na jedan evo da kažem, u najmanju ruku, neodgovoran pristup rješavanju tih problema. Što se tiče onkoloških pacijenata, ja sam jako često pisao o tome, to je zaista jedna nevjerovatna situacija da uglavnom onkološki pacijenti koji dolaze iz kantona Sarajevo i evo da kažem iz federacije i tu onog dijela federacije gdje evo da kažem bošnjačka populacija je dominantna, oni uglavnom ne mogu da ostvare lijekove koji su im potrebni za liječenje, a u konačnici i refundacija tih sredstava za te lijekove traje jako dugo, tako da ti pacijenti nisu stvari u mogućnosti da sami osiguraju dovoljno novca koliko im je potrebno za nabavku takvih vrsti lijekova. Ono što je zanimljivo da kanton Sarajevo, odnosno u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo je prošle godine preneseno nekih 100 miliona konvertibilnih maraka, a da jedna vrsta takve, evo da kažem, potrebe prema onkološkim pacijentima nije riješena. Ni pravno, ni financijski. Vidite, onaj ko nosi vlast, nosi odgovornost. I treba da se suoči s tim. Ako nisu u stanju da riješi pravno ili sa svojim koalicijnim partnerima na federalnom nivou, onda trebaju oni to da izađu javnosti i da to građanima kažu. Nismo nikad imali kao do sad tako izraženu situaciju što se tiče onkoloških pacijenata. Ja sam imao nekoliko sastanaka sa njima. Jako je teško razgovarati sa tim osobama zato što im morate da objasnite da neka javna nabavka, odnosno neka, dakle, da kažem, procedura onemogućava njima pravo na život. Dakle, pravo da dobiju lijek koji im daje mogućnost da preživi. To je jako teško objasniti ljudima. Naravno, onim koji su bolesni, jel? Ali zato naši nosioci vlasti mogu da dijeli novac kako oni želi, dakle pojedinci, od 600.000 konvertibilnih maraka pa nadalje, a zato nemaju sistemsko rješenje, na primjer, za ovakvu vrstu potrebe naših građana. To je zaista neprihvatljivo. Nažalost, kako da kažem, još uvijek postoji jedan dio onih građana koji slušaju šta im govore sadašnji nosioci vlasti, a cjelokupan njihov aktivizam je usmjeren u stvar kako je prošla vlast bila loša. A svoje trenutno vladanje uopšte ne komentiraju i ne daju odgovore na ta pitanja. Mi smo se svi složili, ok, prošla vlast nije bila na nivou očekivanja, ona je kažnjena. Sad očekujemo od vas da vi date, da kažemo, bolju uslugu u svim
oblastima. I u zdravstvu, i u javnim komunalnim preduzećima, u socijali, ne znam, u boračkoj kategoriji i tako dalje. Međutim, mi to nemamo. Ono što je bitno, da prilikom donošenja ključnih akata, dokumenata i zakona, ova vlast nema bazične principe pravde i pravičnosti. Sve se lomi preko koljena. Dakle, oni ništa ne pitaju svoje socijalne partnere. Ukoliko se pojavi neki od socijalnih partnera koji ima suprotno mišljenje, oni pokušavaju da ga unište. Dakle, prije svega mislim na sindikate kao socijalne partnere, na primjer u obrazovanju, gdje se čitava vlada digne da uništi jedan sindikat obrazovanja osnovnog. Mene ne zanima kakav je tamo predsjednik tog sindikata. Mene zanima, dakle, sindikat kao institucija, kao neko ko se brine o pravima radnika, kao neko ko treba da sudjeluje u donošenju zakona, u donošenju pravnih normi koji uređuju tu oblast. Nažalost, nosioci vlasti nemaju senzibiliteta prema takvoj vrsti postupaka. Očito je da oni ovaj sistem vlasti, prije svega politički sistem, oni ne shvataju na ispravan način, a onda i sam sistem donošenja tih procedura na neki način zloupotrebljavaju. Bilo je, gospodine Bandiću, kroz historiju dosta popuštanja Miloradu Dodiku i Draganu Čoviću i od prethodnih vlasti. Ono što želim pitati, koliko je popuštanje od sadašnjih predstavnika Bošnjaka, te probosanske opcije, trojke, kako god ih nazvali, koliko oni su zapravo popuštali Miloradu Dodiku, Draganu Čoviću, da li je to više, manje ili jednako u odnosu na prethodne vlasti? Ma ovo popuštanje neograničeno što se tiče stranaka trojke. Ja sam bio direktor skoro 7 godina na državnom nivou prije nego što sam postao zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo i znao sam kakav je odnos prethodnih nosilaca vlasti naspram SNSD-a i HDZ-a. U nekim situacijama je bilo čak i kočenja vlasti od strane tadašnjih nosilaca vlasti, ali nisu dozvolili potčinjavanje SNSD-u, HDZ-u u onoj mjeru koja se to sada dešava. Mi sada vidimo potpunu dominaciju SNSD-a i HDZ-a. Praktično blok koji predstavlja sada, politički blok koji predstavlja, evo da kažem, dio iz federacije, politika je potpuno devastiran i vidimo da nisu stanu da se odopru u SNSD-u, HDZ-u. Ja bi to više nazvao Beogradu i Zagrebu. Sasvim je jasno da oni nemaju nikakvo političko iskustvo od kojeg bi građani mogli da imaju korist, odnosno od kojeg bi država mogla da ima koristi. Najžalosnije od svega toga jeste zato što destruktivne politike koje su sada na državnom nivou, u stvari mi ih plaćamo da bi nam razarali državu. Mi smo praktično Bošnjaci postali podstanari u svojoj državi zahvaljujući politikama stranaka trojke. Ono što jeste interesantno da oni nemaju legitimitete na osnovu kojeg su formirali ovu vlast. Svi znate dakle da su na federalnom nivou, dakle suspenzijom ustava došli do organizacije vlasti. Međutim, svi to posmatraju organizaciju vlasti samo u formiranju, znate, vlade. Međutim, organizacija vlasti ima mnogo dublje, evo da kažem, efekte, kao što je predviđeno da će Bošnjaci, Srbi i Hrvati sudjelovati u organizaciji vlasti. Sad imate situaciju da Bošnjaci praktično kao konstitutivni narod ne sudjeluju u organizaciji vlasti i u uređenju federacije. Šta znači uređenje federacije? U narednom periodu ćemo vidjeti, jer iz tih politika možemo da vidimo da su oni sasvim evidentno, dakle, došli nasilnim putem i da imaju određene obaveze prema onima koji su ih na te pozicije doveli, a te obaveze se ogledaju u davanju javnih resursa kojima Federacija država Bosne i Hercegovine raspolaže nekim, da kažem, grupama ili eventualno nekim pojedincima koji su im omogućili organizaciju formiranja vlasti na nivou federacije. I jako je bitno naglasiti da te stranke trojke, ukoliko posmatramo njihovu organizaciju unutarnjih političkih stranaka, samo možemo narod i pravdu nazvati nekom, evo da kažem, strankom bošnjačkom, a ove dvije stranke, našu stranku i SDP, ne možemo, tako da oni su praktično, evo da kažem, otijeli jedan ustavni položaj Bošnjaka prilikom organizacije vlasti i na federaciji i na državi. Rekli ste da smo podstanari u svojoj zemlji kao narod, kao Bošnjaci, i otvorili ste moje naredno pitanje, zapravo da li smo mi u jednu ruku izgubili svoju zemlju, da li smo toga svjesni i na koji način, evo kada dođu sljedeći opći izbori, da li je moguće zapravo, nevezano ko će biti na vlasti, apsolutno je nebitno, kad govorim sada o predstavnicima Bošnjaka, o političkim predstavnicima Bošnjaka, da li ćemo zapravo, opći izbori su za 2 godine, da li ćemo zapravo na tim općim izborima i nakon tih izbora iza šta se pitati?
Ja zaista smatram da ova vlast, dakle, ne treba da ostane do 26. godine i da se treba preduzeti sve ono što je dozvoljeno demokratskim državama, da takav oblik vlasti koji je neprihvatljiv jednom od konstitutivnih naroda se zamijeni. Zaista mi je strah i pomisliti ukoliko bi čak 26. godine ponovo ove sile omogućile formiranje vlasti u istom obliku. Dakle, smatram da su toliko nanijeli nepravde, toliko štete državi Bosni i Hercegovini, njenom suverenitetu, integritetu i političkom i ustavnom položaju u konačnici jednog konstitutivnog naroda Bošnjaka, da i ukoliko dođe do promjene vlasti, ako će to biti teško, evo da kažem, promijeniti i vratiti na neke postavke na kojima smo ih mi, odnosno prethodni nosioci vlasti na koji su ih ostavili. Zaista smatram, dakle, da ovi ljudi ne trebaju dobiti ponovo priliku ove politike. Vidjeli smo da su oni predlagali uvijek najbolje, najpametnije, najpoštenije, a onda vidimo u stvari kada dobiju vlast o kakvim se, dakle, političarima radi. Dakle, to su neke politike koje su okrenute isključivo za neke financijske ili neke lične interese, a nikako interese građana, nikako interese države. Jednostavno, to nisu politike koje mogu ojačati probosanski blok koji bi mogao, evo da kažem, da te institucije stavi u funkciju države Bosne i Hercegovine. Vi možete primijetiti sada, to je već i duži vremenski period, ali sad je baš to primjetljivo, može se primijetiti u Republici Srpskoj da su institucije Republike Srpske u potpunosti preuzete od strane, evo da kažem, etničkih Srba. Da tamo ne Srbi su potpuno, dakle, isključeni iz institucija. Dakle, oni praktično imaju institucije, imaju instrumente i mehanizme vlasti putem kojih ne Srbe na dnevnom osnovu diskriminiraju, obespravljuju. E, to je sada jedan model koji želi da se premjesti na državu Bosnu i Hercegovinu, gdje će SNSD i HDZ potpuno zadominirati tim institucijama, gdje će praktično putem mehanizama vlasti zakonito obespravljivati Bošnjake. Može li se to spriječiti? Pa mislim da može, vidite, jako puno je prigovora na rad prethodne vlasti, ali zaista se tek sad može vidjeti u stvari da prethodna vlast je imala određenu snagu da se odupre SNSD-u i HDZ-u. Ja to više nazivam Zagrebu i Beogradu. Međutim, ja ono što zamjeram prethodnoj vlasti jeste da nije odgojila jednu, evo da kažem, generaciju političara koja bi sada bila u stanju, dakle, da se oduprije ovim politikama koje su trenutno na državnom nivou, jer mi vidimo da se na državnom nivou nalaze određeni kadrovi koji dolaze upravo iz tih stranaka koje su u prethodnim mandatima obnašale vlast. Nažalost, oni nisu na tom nivou i znanja i odlučnosti i sposobnosti da mogu pružiti, evo da kažem, neki ozbiljan otpor politikama SNSD-a i HDZ-a. To je najozbiljnija zamjerka moja na evo da kažem, ove prijateljne nosioce vlasti. Zaista se trebalo potruditi mnogo više da se odgoje političari koje će razumjeti, koje će govoriti jezikom koji će cijeli svijet razumjeti. Često politički koketirate sa Demokratskom frontom i Strankom demokratske akcije i zapravo u tom kontekstu, da li je to pravac i kanal kojim ćete ići u budućnosti kada je političko djelovanje na tom nekom federalnom i državnom nivou u pitanju? Pa, što se tiče stranke DF-a i SDA, mi smo opozicija na nivou kantona i federacije države i mi imamo dobru saradnju na kantonalnom nivou u kontekstu tog opozicionog djelovanja. Naši bazični principi jesu u stvari da smo mi faktor političke sigurnosti i sve one stranke koje vide nas kao faktor političke sigurnosti i koje podržavaju naše principe političke i pravne. Dakle, mi možemo stvariti sa njima saradnju. Jako je teško stvariti saradnju sa onim strankama koje su spremne da svoj ustav suspenduju kako bi organizovale vlast. Dakle, ne postoji više nikakav, evo da kažem, pravni akt koji će oni, ili bilo koji zakon koji će oni poštovati ukoliko ne poštuju ustav svoje države. Jel? Okolnost da je opredeljenje bilo i DF-a i Stranke demokratske akcije da ne žele na tim osnovama da formiraju vlast na nivou i federacije. Dakle, i mi smo, evo da kažem, vidjeli tu zajedničko opredjeljenje da strankama aktuelne trojke, dakle, budemo korektivni faktor koji će upozoravati na posljedice koje njihove politike ostavljaju na položaj kako Bošnjaka, tako i ostalih konstitutivnih naroda. Privodimo našu emisiju kraju. Imam još dva pitanja. Jedno se tiče posjeti direktoracije Bosne i Hercegovine, konkretno Sarajevu.
Velika se medijska prašina podigla i u Bosni i Hercegovini, u regionu, kada je u pitanju posjeta Williama Barnesa. Kako vi gledate na tu posjetu? Koliko je zaista ta posjeta i da li je bitna ili je to onako posjeta koja je samo jedna vrsta predstave za javnost? Pa ja nemam nekih informacija šta je zaista bio predmet i sastanaka kada je direktor CIA dolazio. Ono što jeste interesantno da, po mom mišljenju, dakle, da aktuelno djelovanje stranaka iz Republike Srpske je više usmjereno, evo da kažem, prema ovom proruskoj toj politici, da generalno Sjedinjene Američke Države ostaju na fonu fokusa i pažnje države Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću da ključni kreatori Dejtonskog mirovnog sporazuma su bili upravo oni i da u tom kontekstu oni ne žele da izgube fokus sa Bosne i Hercegovine. Mislim da je to možda i neka najava na predstojeće izborne rezultate u Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što jeste bitno da svaki put kad jedan ovakav visoko pozicioniran dužnosnik iz Amerike dođe, neko od naših zvaničnika politički završi na crnoj listi posle nekog određenog vremenskog perioda. Jel? Pa mislim da je u tom kontekstu bilo i vjerovatno nekih tema koje su vrlo interesantne za te sigurnosne službe, a koje su bile u nekom prethodnom periodu predmet možda nekih istraga, Europola i nekih drugih institucija, FBI-a. I mislim da u tom kontekstu je bilo razgovora i na tu temu i bit će vrlo interesantno i zanimljivo vidjeti konačan epilog njegove posjeti u nekom narednom periodu u ovom kontekstu koji sam vam rekao, da li će neko od zvaničnika u konačnici završiti na crnoj listi, ali od onih trenutnih nosilaca vlasti. Kaže javnost da se primirio Milorad Dodik nakon posjeti direktora CIA Bosne i Hercegovine. Međutim, evo Milorad Dodik jučer kaže, ukoliko nam budete dirali našu imovinu, mi idemo u samostalnost. Dakle, nastavak njegove retorike. Ta njegova smirenost je trajala evo 2 ili 3 dana. Bilo je dosta reakcija upravo na tu njegovu šutnju, ali evo on je nakon 3 dana nastavio svoju retoriku. Šta ako Milorad Dodik sutra izvede entitetsku policiju na granice entiteta i proglasi odcjepljenje RS-a? Pa ja zaista ne smijem da zamislim šta bi se moglo da desi, ali mislim da taj metod njemu sada nije trenutno prihvatljiv. On je opredjeljen potpuno jednom drugom metodom, a to je ovom političkom. Prije svega on je stvorio jedan vrlo ozbiljan preduslov, pravni. Dakle, oni su imenovali sudiju Ustavnog suda koji će biti jako servilan na politike. Dakle, Ustavni sud bi trebao da političko djelovanje svede na pravni okvir, jel, države Bosne i Hercegovine, odnosno Ustava. Međutim, kada imate ljude tamo koji su, da kažem, direktno postavljeni politički i koji su direktno odgovorni politici, onda imate vrlo ozbiljan problem da jedna vrsta takve političke aktivnosti ima u konačnici epilog, jeli, i pravnu potvrdu. Tako da mislim da će njegovo djelovanje više biti usmjereno upravo na ovo političko djelovanje, gdje će stvoriti preduslove da mu Ustavni sud to njegovo, da kažem, djelovanje pravno pogleda kroz prste, tako da oblik koji ste vi sada naveli je previše rizičan i za njega i previše rizičan za region. Mislim da trenutno aktualna situacija u regionu nije baš povoljna za jednu vrstu takve aktivnosti. Rekao sam da imam 2 pitanja, evo još jedno pitanje, otvorili ste još jedno pitanje. Zapravo kada govorite o tim pravnim potezima koji se mogu desiti u narednom periodu, gdje zapravo plovi ovaj brod koji se zove Bosna i Hercegovina? Da li plovimo ka toj nekoj takozvanoj kiprizaciji, palestinizaciji? Šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom u nekom budućem periodu? Prema svim aktivnostima kako HDZ-a, SNSD-a, odnosno Zagreba i Beograda, pa evo mogu da kažem i određenih međunarodnih predstavnika, od Bosne i Hercegovine se otprilike pravi neka palestinizacija. Možemo da vidimo samo da onkološki pacijenti, ovo kako smo malo prije rekli, ne mogu da dobiju svoje lijekove samo u onom dijelu tamo gdje Armija Republike Bosne i Hercegovine branila osnovne civilizacijske vrijednosti, tamo gdje nije, dakle u Republici Srpskoj on to dobije za 7 dana, najveći broj, evo da kažem, Hrvata, jeli, koji živi dominantno u hrvatskim kantonima, oni su, dakle, državljani Hrvatske, oni na taj način svoje zdravstveno osiguranje ostvaruju u Hrvatskoj. Sve aktivnosti su, nažalost, to je jedna od aktivnosti koja je potpuno vidljiva. Sve aktivnosti su otprilike usmjerene prema pravljenju, evo da kažem, jednog takvog ambijenta. Nažalost, oni su našli najslabiju kariku među nama, jeli, ove stranke trojke, a u konačnici strankama trojke Taj narod i pravdu, koji su pristali
na jednu vrstu takve aktivnosti zbog nekih svojih ličnih ambicija. Vidimo da su to samo u stvari politike koje su željne vlasti, a koje u stvari nemaju odgovor na pojave koje su trenutno na političkoj sceni od strane SNSD-a i HDZ-a dominantne, a isto tako i od, evo da kažem, nekih međunarodnih predstavnika. Međutim, kroz historiju Bosne i Hercegovine ovo nije bilo prvi put. Nadam se da će patriotske snage i ovaj probosanski blok dobiti mogućnost sa strane građana da promijene političko stanje prije svega u Bosni i Hercegovini, da ta politička ekipa koja treba da kažem da zaposjedne institucije i da vodi politiku u smjeru jačanja države Bosne i Hercegovine, njenog ustavno-pravnog poretka, će prije 2026. Steći neke preduslove koji će biti kredibilni, koji će im omogućiti da oni organizuju vlast i da pokuša da se organizuje ta vlast, možda ne sa ovako dominantnim SNSD-om, nego sa nekim drugim snagama iz Republike Srpske. Hvala vam lijepo što ste bili gost u programu Televizije Bir. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci Bir televizije, bilo je ovo još jedno izdanje naše redovne emisije Aktuelno. Gospodin Muamer Bandić, zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo, bio je naš večerašnji gost. Pozivam vas da ostanete uz program naše i vaše televizije Bir. Assalamu alaikum.